Direktor ovogodišnjeg božićnog turnira u futsalu Istočno Novo Sarajevo 2022 Mirko Čampara istakao je da su za ovo sportsko takmičenje prijavljene 24 ekipe koje su svrstane u 6 grupa. Igra se za jedan dan grupa, to već znate. Na to smo se odlučili zato što generalno sada i razgovarajući sa ljudima koji organizuju turnire u regionu i sa igračima koji to igraju, najviše odgovara i ljudima koji organizuju, a i samim igračima. Ja znam da neke domaće ekipe da vole da to proširi se na više dana, ali smatram da ovaj sastav ekipa garantuje da će biti dobre utakmice, će biti interesantno bez obzira što za jedan dan se igraju te utakmice. Dakle, igra se 27., 28., 29., 30., onda nastupa pauza 31. i 1. Drugi i treći imamo također nastavak grupa, dakle drugi i treći, i četvrti i peti imamo osminu finala, kada će se odigrati po četiri utakmice u dva dana, i onda imamo pauzu 6., 7., 8., 9., 10. zbor organizacije parade u Istočnom Novom Sarajevu, i jednostavno, pošto se rade antidivizijski pregledi i dvorane i svega, nismo u mogućnosti da tada organizujemo samim tim, jer će se ekipe na osnovu igranja u jednom danu dosta i umoriti. Ja znam da igraju po drugim turnirima, to će im sigurno dati dovoljno prostora da u narednom periodu, dakle 10., 11., 12. i 13. Ćemo da imamo završnicu, dakle četvrtfinale, polufinale i finale. Na jučerašnjem žijebu moderator turnira Bojan Govedarica govorio je o pravilima, odnosno planiranom toku turnira. Kada je u pitanju ekipe koje prolaze iz grupe, zbog broja ekipa od 24 odlučili smo da idemo u nokaut fazu od osmine finala, tako da će pored dvije najbolje prvoplasirane ekipe i četiri najbolje trećeplasirane ekipe obezbijediti plasman u osminu finala, to je što se tiče člana 7. I imamo još jednu promjenu u članu 15, to je kada je u pitanju poredak trećeplasiranih ekipa, da bi izbjegli pod navodnim znacima neke malverzacije ili neke nečasne radnje, ajde i tako nazovemo, neće se računati rezultat ostvaren sa posljednje plasiranom ekipom u toj grupi. Mislim da je to onako fair i da neće nikom naštetiti. Imamo još jedno objašnjenje, kada je u pitanju član 8, u propozicijama stoji da ekipe nosioce grupa određuje organizator po svom nahođenju na osnovu spiska prijavljenih igrača navedenih u prijavi i prema ostvarenim rezultatima na prethodnim turnirima. Mi smo tu pokušali da budemo krajnje fair i da napravimo, vjerujte da je prijavljeno od 24 bar 20 ekipa koje su strašno kvalitetne i ne bi pogriješili da smo bilo koga stavili, vidite gore u te nosioce. Organizator i glavni pokrovitelj božićnog turnira je opština Istočno Novo Sarajevo, koja je obezbijedila nagradni fond u iznosu od 15.500 maraka. Turnir počinje sutra 27. decembra i traje do 13. januara naredne godine.